2. juna 1993. godine, dobro isplaniranom akcijom 109. i 224. brdske brigade Armije Republike BiH, oslobođeni su okupirani dijelovi mjesne zajednice Stanić Rijeka, današnja općina Doboj Istok. Zaplijenjena velika količina teškog i lakog naoružanja i stvoreni dobri uslovi da se ovo strateški važno područje može uspješno braniti od svakog budućeg napada agresora. 2. jun se danas obilježava kao dan oslobođenja Stanić Rijeke i tim povodom je na lokalitetu novoizgrađenog spomen parka Haskića kamen upriličen historijski čas sa prigodnim programom. Želim samo naglasiti važnost ovog dana i ovog mjesta. Naime, mi koji znamo šta se desilo 2. juna 1993. i svih 1300 dana agresije na naš kraj, moramo to ispričati onima koji ne znaju. O važnosti ove velike pobjede jedinica armije Republike BiH govorio je Mirsa Cinanović, zadnji komandant 109. 224. brigade armije Republike BiH. Bilo je embargo za Bosnu i Hercegovinu. Sve su države Evropske unije i svijeta rekle ne smijete Bosnu naoružavati. Ali mi smo kroz ovu akciju, slobodno mogu reći, taj embargo ukinuli, zarobili smo sebi i oružja i dovoljno sredstava da smo nakon nekoliko mjeseci formirali mješoviti artiljerijski divizijom. O svemu što se dešavalo tokom operacija napada na Stanić Rijeku i vrlo brze konsolidacije i oslobađanja ovog područja govorio je komandir 2. bataljona 109. brigade Mevludin Suljić. Izarobile za nas u to vrijeme ogromne količine naoružanja i MTS-a, od kojih ću nabrajati samo neke. Tank 34, Top ZIS 76 mm, Top T-12 100 mm, minobacače 120 mm, 82 mm, 60 mm, centar veze, pješadijsko naoružanje i druga oruđa i oružja i samim tim činom ukinuli embargo na uvoz naoružanja koje je uvela međunarodna zajednica. Uređenje kote Haskića kamen, izgradnju prilaznog puta i početak uređenja spomen parka snažno je podržala općina Doboj Istok. Ovo nije samo manifestacija koja se danas održava, ovo traje već par dana i večeras, ako Bog da, sa jednom priredbom zabavnog karaktera ćemo završiti obilježavanje dana mjesne zajednice Stanić Rijeka. Također želim da pozovem evo sve građane koji su u prilici da prisustvuju i daju podršku našoj omladini koja treba da prisustvuje kako časovima historije gdje su danas govorili naši komandanti bataljona i brigade. Na Haskića kamenu su uručene zahvalnice svima koji su podržali dosadašnje uređenje spomen parka te upriličen prigodan program koji su izveli članovi KUD-a i Stanić Rijeke. Do kote Haskića kamena formiranu kolonu su predvodili izviđači iz Doboj Istoka.